Pred inđijskim futbalskim klubovima su nove takmičarske obaveze. Tako će futbaleri Inđije u nedelju odigrati svoju prvenstvenu utakmicu u Kraljevu protiv ekipe Sloge. Ova posljednja pobjeda u sredi iza nas ohrabruje da će zeleno-beli doći sa povoljnim rezultatom iz Kraljeva. Inače, vrlo retko su naši futbaleri iz Kraljeva dolazili sa uzdignutom glavom. Što se tiče takmičenja u Novosadsko-sremskoj futbalskoj ligi, oba inđijska predstavnika u ovom kolu su gosti. Tako će ekipa Ljukova put Novih Banovaca na noge ekipi Omladinca, inače ekipi koja je trenutno lider na tabeli ovog takmičenja, dok će Hajduk i Beške na sremski derbi u Erdevi gdje ih očekuje ekipa Sloge. Što se tiče klubova koji se takmiče u drugoj sremskoj fudbalskoj ligi, i ovdje će naši klubovi na gostovanje. Već sutra, u subotu, u Grabovcima će igrati Graničar i ekipa Železničara, a u Kniješevcima u nedjelju Sloga će dočekati ekipu ČSK 1939 iz Čotoromaca. A kasno sinoć u inđijskoj hali sportova odigrana je revanš utakmica doigravanja za prvaka Srbije u odbojci. Igrali su Inđija i Crvena zvezda. Na kraju gosti su slavili sa 3:1. No pogledajte izveštaj. Inđija godinama iza nas je slobila prvo za rukometni, potom za fudbalski grad, a u posljednjim godinama i halski sportovi su tražili svoje mesto u sremskoj ravnici. Poslije košarkaša, sada su i odbojkaši Inđije dodirnuli elitu Srbije, ali za razliku od već pomenutih basket majstora, zadržali su status u najvišem rangu takmičenja. Poslije velike borbe u ligaškom delu takmičenja, gde je izboren pre svega opstanak, a potom i sa 7. mjestom i doigravanje za prvaka države, ovo posljednje je došlo kao šlag na tortu. Dvomeč sa još uvijek zvaničnim šampionom države Crvenom zvezdom je izgubljen. Moramo priznati, očekivano. Obe utakmice crveno-beli su dobili sa 3:1 u setovima i samim tim i sa 2:0 u pobjedama. Dovoljno za plasman u polufinale ovoga takmičenja. Zbunjiva utakmica, mislim da smo mi mnogo doprinijeli da dođe utakmica u ovaj tok kakav je bio. Imali smo onako dosta laganu završnicu, ja sad tačno ne znam kakva je završnica bila u trećem setu, ali mislim da smo bili posle 20 poena u prednosti, možda 23-20 ili tako nešto. Imali smo skoro dobijen set i taj set nam je iskliznuo. Ekipa Inđije je došla do svoje igre. Počeli smo četvrti set, igrali poen za poen i stigli do rezultata 10-8 kad smo vraćeni na nulu. Ja ovim putem želim da čestitam mojim momcima koji su stvarno odigrali fantastičan drugi deo četvrtog seta i uspeli smo tih 10-0 da anuliramo protiv Inđije, koja je zaista, po mom mišljenju, jedna dobra ekipa. Ko ovom utakmicom, nažalost, završavamo prvenstvo, kad kažem nažalost, zato što je moglo da se, kako se odvijao tok u Beogradu na prvoj utakmici četvrtfinala play-offa i sad na ovoj drugoj, možda je mogli više od ovoga, da uđemo i u treću kako smo možda želeli. Međutim, nismo to uradili. Kraj sezone, jedna jako uspješna sezona, debitanske sezone za Inđiju, ostvareno 7. mjesto, ono što smo stvari želeli. Znači, tokom cijele godine je bilo plasman od 5. do 8. mjesta, završili smo na 7. Sjajan rezultat. Kapiten domaćeg tima Uglješa Pešut nije bio zadovoljan svojom igrom i igrom svojih saigrača na ovoj utakmici. Prvi set smo krenuli nekako opušteno i lagano, da li zbog same reči da smo opstali u ligi, da smo obezbedili opstanak, pa smo možda slabije trenirali, pa sami ti slabije ušli u utakmicu, nemotivisano da kažem. Četvrti set je bio najzanimljiviji, desila se ta greška sudije, da kažemo, da smo pobjeli sa 10-0 i tu bi stvarno čestitao Crvenoj zvezdi na njihovoj zasluženoj osvojenom tom setu, a moje ekipi, da kažem, ostaće žal za tim setom i za tim možda 5. setom, da smo mogli produžiti seriju i to je to, ne znam, opstali smo u ligi, naš primarni cilj smo ostvarili, idemo dalje da treniramo, pa sljedeće sezone vidjet ćemo šta će biti. Stvarno, ja nisam nikad prisustvovao ovakvoj utakmici, niti sam igrao, vodili smo 2-0, treći set smo imali 22-17, sve bilo u našim rukama, međutim Inđija je onda uhvatila stvarno par fenomenalnih lopti, mi smo i pogrešili. Isto neke lopte, nestrpljivo smo igrali u tom trećem setu pri kraju i Inđija je slavila na razliku. Sljedeći set je bilo 10-8 i u tom trenutku se dešava da li greška, ne znam, u rotaciji ili šta već, i 10-0 je onda za Inđiju u tom trenutku, kao da je probudilo moje saigrače i stvarno od tog trenutka smo mi fenomenalno izgledali i sa puno energije, baš onako kako treba da igramo i polufinalni susret sa Vojvodinom. Poslije ove utakmice, ali i ostalih odigranih juče u polufinalu su se našli Partizan, Crvena zvezda, Vojvodina, NSM.
a četvrtog polifinalistu ćemo tek znati posle takozvane majstorice koju će u Novom Pazaru igrati Novi Pazar junior i Ribnica Kraljevo. Košarkaši Inđijskog željezničara sutra od 18:30 u Inđijskoj hali sportova će odigrati nov prvenstveni meč. Ovoga puta to će biti utakmica 21. kola prve regionalne lige Srbije Grupa Sever. Oni će dočekati ekipu Akademik iz Srbobrana. A odbojkašice Inđijske mladosti će na gostovanje i one idu put Vrbasa gde ih očekuje isto imena ekipa. Biće to utakmica 14. kola druge lige Srbije Grupa Sever, naravno za odbojkašice. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Inđije.